Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi i Inđiji su uhapsili 25-godišnjeg NŠ i 29-godišnjeg VJ, 22-godišnje NJ i JB sa područja Stare Pazove zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili 5 teških krađa. Oni se terete da su prošlog meseca u toku noći podesnim predmetom obili 5 prodavnica na području Inđije i Stare Pazove iz kojih su ukrali veću količinu cigareta. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedeni na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Osnivačka skupština ženske odborničke mreže opštine Stara Pazova održana je u zgradi skupštine opštine Stara Pazova, a u okviru osnivanja pomenute odborničke mreže koja okuplja odbornice iz različitih stranaka u skupštini opštine Stara Pazova predstavljen je i novi zakon o sprečavanju nasilja u porodici. Prema rečima koordinatorke ženske odborničke mreže Dragane Stević, cilj formiranja ženske odborničke mreže u novom sazivu u opštini Stara Pazova je poboljšanje položaja žena u obrazovanju, ekonomskom životu, učešću u politici i javnom životu, suzbijanju nasilja, poboljšanju kvaliteta života i zdravlja žena. Stevićeva je izjavila da će ova neformalna parlamentarna grupa u narednom periodu delovati u svim naseljima Staropazovačke opštine, uoči samog osnivanja blizu stotina građana i građanki iz Staropazovačke opštine, među kojima i zamenik predsjednika opštine Milan Beara, potpisalo je inicijativu kojom bi se 18. maj proglasio danom sećanja na ubijene žrtve nasilja, s obzirom da je u maju prošle godine za 72 sata ubijeno 7 žena. Saopštili su predstavnici Autonomnog centra Vojvodine inicijatori ove akcije. Osnivanje Staropazovačke ženske odborničke mreže koju čine 15 odbornica lokalnog parlamenta podržala i ženska parlamentarna mreža Skupštine Vojvodine. Potpisivanju pomenute inicijative i predstavljanju novog zakona o sprečavanju nasilja u porodici prisustvovali su i poslanice pokrajinske i republičke vlade. Na ovu temu govorili su i predstavnici Staropazovačkog centra za socijalni rad, MUPA, Doma zdravlja kao i predstavnica lokalne samouprave zadužena za rodnu ravnopravnost. Mediji u Beogradu pišu da bi predsjednički izbori mogli da budu održani 9. aprila, ali je za sad izvesno samo to da prema Ustavu Srbije treba da budu raspisani 90 dana pre isteka mandata aktualnom predsjedniku Republike Tomislavu Nikoliću. Taj rok, kako kaže kalendar, ističe 3. marta iduće godine. Tomislav Nikolić je na dužnost predsjednika Srbije stupio 31. maja 2012. godine nakon izbora početkom tog mjeseca. Predsjednik Republike se bira na neposrednim izborima, tajnim glasanjem. Ustav Srbije propisuje da izbore za predsjednika Republike raspisuje predsjednik Narodne skupštine 90 dana pre isteka predsjedničkog mandata, tako da se okončaju u narednih 60 dana u skladu sa zakonom. Povodom 10. godišnjice formiranja 204. vazduhoplovne brigade koja bazira na aerodromu Batajnica, predsjednik Srbije Tomislav Nikolić odlikovao je ovu jedinicu ordenom za zasluge u odbrani i bezbednosti 3. stepena, koji je zameniku komandanta pukovniku Željku Biliću uručio Milorad Simić, izaslanik predsjednika Republike. U kraćem obraćanju pukovnik Bilić je podsjetio na 1949. godinu na formiranje 204. lovačkog avijacijskog puka i naglasio da svetle tradicije nadahnjuju i danas pripadnike jedinice da odgovorno izvršavaju zadatke. Milorad Simić je preneo čestitke i pozdrave predsjednika Srbije, pozdravio penzionisane pripadnike brigade i podsjetio na vazduhoplovce koji su poginuli u borbama za slobodu. Nakon svečanog defilea za isticanje u radu uručene su diplome odeljenja majora Zorana Radosavljevića, a izaslaniku predsjednika Srbije generalu Ljubiši Dikoviću, komandantu ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane generalu Ranku Živaku i bivšem komandantu brigade, brigadnom generalu u penziji Mirku Vraniću, uručene su makete vazduhoplova i sastava brigade. Sutra u Novoj Pazovi u periodu od 9 do 13 časova bez struje u industrijskoj zoni će biti trafostanice Zorčić i Energosistem, a u periodu od 10.30 do 11.30 časova u Novoj Pazovi bez struje će biti trafostanica Lidl. U ponedeljak u 12 časova u zgradi opštine Stara Pazova biće održan sastanak predstavnika Staropazovačke opštine i državnog sekretara u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave Ivana Bošnjaka. Teme razgovora biće nadležnosti ministarstva i usaglašavanje sa izmenama zakona o lokalnoj samoupravi. Biće reći i o planovima ministarstva za 2017. godinu, odnosno upoznavanje sa obavezama lokalnih samouprava u predstojećoj godini. Sastanku će prisustvovati Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, Milan Beara, zamenik predsjednika opštine i Marina Savić, pomoćnica predsjednika opštine Stara Pazova.
Povodom predstojećeg sajma turizma u Beogradu, turistička organizacija opštine Stara Pazova organizovala je prvi radni sastanak svih turističkih organizacija Srema radi dogovora oko zajedničkog izlaganja na štandu pod nazivom Divanje Kićeni Srem. Trebalo bi da učestvuje oko 9 turističkih organizacija na prostoru oko 100 kvadratnih metara, a umjesto Surčina koji je bio učesnik prošle godine, priključit će im se turistička organizacija opštine Sremski Karlovci. Regionalno umrežavanje svih turističkih organizacija sremskih opština pruža veću vidljivost turističkih potencijala i nudi bogatiju ponudu zainteresovanim turistima. Zajedničke ideje i stavove kao i preciznije dogovore kako će se koja turistička organizacija predstaviti na sajmu u cilju što bolje promocije biće utanačeni na sljedećem radnom sastanku sredinom decembra u Šidu. Talentovana i vredna deca iz Staropazovačke opštine petu školsku godinu za redom imaju priliku da u svom mestu pohađaju muzičku školu koja radi u okviru osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume. Pored toga što imaju priliku da steknu znanja kada je u pitanju sviranje na klaviru, harmonici, violini i flauti i nauče solo pevanje, učenici svoj kvalitet potvrđuju kako na domaćim, tako i na međunarodnim takmičenjima. Škola u Staroj Pazovi broji preko 50 učenika koji pored flaute sviraju violinu, klavir i harmoniku sa kojim radi 4 profesora u prostorijama osnovne škole Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi. Treba istaći da je, zahvaljujući podršci lokalne samouprave, deci iz opštine omogućeno pohađanje muzičke škole u svom mestu. Povodom 65. godišnjice uspešnog rada Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Novih Banovaca organizuje sutra u 19 časova u Domu kulture svečani koncert. Po rečima Vojislava Simića, umetničkog direktora, predstavit će se sve sekcije kolektiva koji okuplja preko 120 članova, a u subotu će nastupiti i veterani. Koncert će biti solistički bez gostiju među učesnicima. Ova godina je po rečima Simića za novobanovački Radičević bila uspešna jer je bilo zapaženih nastupa na smotrama. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca u 9. kolu Košarkaške lige Srbije igraće u Kruševcu protiv ekipe Napredak Rubin. Dunav se pred ovu utakmicu nalazi na 5. mestu na tabeli i ima 13 bodova, dok je tim iz Kruševca 11. sa 11 bodova. Utakmica u Kruševcu će sutra početi u 19 časova. Odbojkaši Jedinstva će sutra u 8. kolu Superlige u Staroj Pazovi dočekati Crvenu zvezdu zvaničnog prvaka Srbije. Utakmica će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova. U 8. kolu prve lige odbojkašice Omladinca će u nedjelju u Novim Banovcima dočekati ekipu Smedereva. Utakmica će se igrati u hali osnovne škole Nikola Tesla i počeće u 17 časova. Vreme će sutra biti pretežno sunčano i hladnije. Tokom jutra se očekuje slab mraz. Vetar će biti slab do umeren zapadni i severozapadni. Minimalna temperatura -2, najviša dnevna 5 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.